Assalamu alaikum i dobroveče. Izvijesti izdvajam. U Tirčićima došlo do izljevanja otpadnih voda. Podsticaj za proizvođače kravljeg mlijeka. Obilježen dan državnosti Republike Slovenije. Održane sportske igre mladih. Mještani Tirčića već neko vrijeme suočavaju se sa izljevanjem otpadnih voda u neposrednoj blizini kuća koji se nalazi uz autoput. Problem je, kažu, nastao prilikom izgradnje autoputa jer su navodno postavljene neadekvatne cijevi za odvodnju. O svemu su predstavnici mjesne zajednice upoznali općinu Kakanj i javno preduzeće Vodokom, od kojih su tražili pomoć pri rješavanju ovog problema. Prije nekoliko dana dogodilo se ono od čega su mještani dijela naselja Tičići najviše strahovali. Došlo je do potpunog začepljenja kanalizacionih odvoda, pri čemu su se otpadne vode vraćale u kuće. Ne znam šta da vam kažem, nema se kome obratiti. Bukvalno ja jučer kad sam ušla u kupatilo, znači na šolju, kao vulkan izbaciva izmet sav. Ja sam prva na udaru, znači kako dolazi, tu je izišlo. Mi smo bili prisiljeni da iskopčamo evo ovdje i sad bukvalno taj sav izmet izlazi po dvorištu, izljeva se svukud. Ovaj problem prema tvrdnjama mještana nastao je još prilikom izgradnje autoputa. Navodno su tada postavljene neadekvatne cijevi za odvodnju otpadnih voda. Ljudi su, ovdje ima neki 300 kuća, ljudi su sami sebi od svojih sredstava napravili kanalizaciju i sve je bilo u redu dok se nije došlo do izgradnje autoputa. Kad su oni radili, oni su malo pomakli, izmjestili, postavili su cijevi FI 300 betonske, kroz njih su ove plastične. Međutim, svaki dan je dolazilo do problema, to se vidjelo ovdje na ovom šaktu. E, juče je završilo ono što se kaže, ušlo je u prve kuće, povratilo je, znači došlo je do potpunog začepljenja. O svemu su mještani u nekoliko navrata obavještavali javno preduzeće Vodokom i općinu Kakanj od kojih su tražili pomoć prije rješavanju ovog problema. Ja sam upućivo zahtjeve i općini, išao sam prije 7 dana sam bio sa direktorom Vodokoma, oni su izlazili 2 put, pokušavali su nešto, naplatili su od ljudi, ljudi su platili 2 sata, nisu ništa uradili, nisu uradili ono do kraja. Onda sam ja poslao zahtjev načelniku, prije 10 dana sam tražio sastanak, sekretarica mi je rekla načelnik je zauzet, ali je upoznat sa ovim problemom. Mještani tvrde da ovaj problem nadilazi njihove mogućnosti, te smatraju da, iako se radi o kanalizaciji koja nije u nadležnosti općinskog komunalnog preduzeća, obaveza je lokalne zajednice da im pruži pomoć. Ako do toga ne dođe, strahuju od ekološkog incidenta koji bi direktno ugrozio oko 40 kuća. Moramo riješiti nekako ili da dođe taj s mašinom većom da pošalju da se to te postojeće cijevi da se pročiste. Ili ako ne mogne ni to, onda da nekakvu alternativu drugu traži. I ne možemo mi, znači ovdje je oko 40 kuća, to je pred kućama. Pred kućama i sad normalno smrdi. Da ljudi mogu prokopati kanal, šta ja znam, da to riješi, to bilo riješi. Međutim, ne može, ovo ispod autoputa u dužini nekih 60-65 metara. I ljudi nisu u mogućnosti sami. Znači, nama treba ovdje da dođe mašina, da proba, da pročisti, ali ne više mašina iz Vodokoma jer su 2 put pokušali i nisu uspjeli. Oni nisu uspjeli, mislim da nam treba nešto jače ko što ima AB Petrol. Iz općine Kakanj dobili smo informaciju da će inspektori iz odsjeka za inspekcije općine Kakanj izaći na teren, utvrditi sve činjenice i okolnosti nastanka problema te poduzeti mjere u skladu sa svojim nadležnostima. Demobilisani borci Armije Republike Bosne i Hercegovine i dalje protestiraju ispred zgrade Vlade Federacije BiH u Sarajevu. 19. dan ujedinjeni u svojoj borbi poručuju da ostaju dok ne ostvari svoja prava. Ostaju pri stavu da ne prihvataju sporazum o dostignutom nivou sredstava u budžetu Federacije koji su potpisali predstavnici 10 boračkih udruženja i Vlade Federacije. Obavještavaju se proizvođači svježeg kravljeg mlijeka sa područja općine Kakanj koji predaju mlijeko jednom od registriranih otkupljivača da se mogu prijaviti za podsticaj za svježe kravlje mlijeko za drugi kvartal tekuće godine. Zahtjev se podnosi na protokolu općine Kakanja, krajnji rok za podnošenje je 14. juli tekuće godine. Sve informacije vezane za podnošenje zahtjeva mogu se dobiti u općini Kakanj.
Povodom obilježavanja Dana državnosti Republike Slovenije u organizaciji Kakinskog udruženja Slovenaca Jožef Springer upriličena je svečanost u Domu kulture u Kaknju. Mladi članovi ovog udruženja pripremili su muzički repertoar s kojim će se predstaviti i na manifestaciji Dobrodošli doma u Ljubljani. Uz prigodan muzički program, članovi Kakanjskog udruženja Slovenaca i Jožef Springer upriličili su svečanost povodom obilježavanja Dana državnosti Republike Slovenije. Ovakvim nastupom se nastoji očuvati muzika koja svoje porijeklo vodi iz Slovenije, ali se nastoji ukazati i na snažne veze koje Slovenci održavaju, bez obzira na mjesto prebivališta. Danas smo ovu svečanost pripremili da obilježimo i proslavimo Dan državnosti Republike Slovenije, koja ne samo da se obilježava u Sloveniji, već i u svugdje u svijetu gdje žive Slovenci. Pripremili smo program, odnosno koncert našeg orkestra u kojem su naši mladi, talentovani muzičari koji su također članovi našeg udruženja. Ovim programom danas želimo da očuvamo tradiciju Slovenaca, da proslavljamo isto što i oni ako ne živimo u Sloveniji. I također danas ćemo imati goste iz Sarajeva, Zenice, iz ambasade iz Sarajeva. Mladi članovi Kakanjskog udruženja Slovenaca Jožef Springer pripremili su muzički repertoar s kojim će se predstaviti i na manifestaciji Dobrodošli doma koja se održava u Ljubljani. Mi smo za ovaj praznik pripremili prigodan program. Znači, program se sastoji od nekoliko slovenskih narodnih polki, par evergreena i pop pjesama, bend koji je sastavljen, koji će večeras se predstaviti sa tim repertoarom, je sastavljen od mladih muzičara i također ćemo se s ovim repertoarom predstaviti ove godine na tradicionalnoj manifestaciji Dobrodošli doma, gdje se skupljaju svi Slovenci iz cijelog svijeta. Dan državnosti Republike Slovenije 25. juni ne obilježava se samo u Sloveniji, već u svim krajevima gdje su nastanjeni Slovenci. Danas su u Kaknju prvi put održane sportske igre mladih, na kojima je učestvovalo više od 500 mališana. Djeca su se takmičila u košarci, odbojci, nogometu i igri između dvije vatre. Pokrovitelj ove sportske manifestacije je općina Kakanj. Sportske igre mladih održavaju se već 7 godina, a ove godine među 32 grada domaćina uvršten je i Kakanj. U proteklih 6 godina na sportskim igrama mladih učestvovalo je 178.029 djeci. Organizatori naglašavaju da su zadovoljni odzivom djeci. Ono što možemo reći jeste da smo zadovoljni sa odazivom djece, s obzirom da nam je prva godina, imamo dosad preko 500 prijavljenih mališana, što je zaista impozantna brojka. Mališani imaju priliku da se takmiče u dvije starosne kategorije, to su 2002. godište i mlađi, 2006. godište i mlađi u različitim sportovima. Tu je svakako košarka, nogomet, odbojka i igra između dvije vatre za one najmlađe, to su osnovna škola od 1. do 5. razreda. Iako su mališani na ovo takmičenje došli s ciljem da ga osvoje, ovo je bila lijepa prilika za druženje. Ovdje sam po prvi put na sportskim igre mladi. Ja se nadam da ćemo ja i moja ekipa pobijediti i osvojiti ovaj turnir. Igramo fudbal i volio bih da osvojimo ovaj turnir, sportske igre mladi. Ja mislim da su ove igre mladi stvarno posebne za svakog, jer se stvarno puno igra i očekuje za ove igre mladi, jer stvarno puno i mladi ima i novi fudbalera. Ima nas oko 10. u ekipi i mi smo došli da osvojimo prvo mjesto. Pobjednici sportskih igara mladih u Kaknju plasirali su se na finalno takmičenje koje će biti održano u Sarajevu, a oni koji budu najbolji u Sarajevu učestvovat će na međunarodnim sportskim igrama mladih u Splitu. Bosansko-hercegovački atletski šampion Amel Tuka nastupit će u subotu navečer na prestižnom svjetskom takmičenju Dijamantne lige, a njegova utrka na 800 metara na rasporedu je u 20 sati i 40 minuta. U nastavku donosimo vijesti iz svijeta. Istraga Međunarodne organizacije za zabranu hemijskog oružja potvrdila je da je nervni gas sarin upotrijebljen u napadu 4. aprila na jedan sirijski grad u kome je život izgubilo više od 90 osoba. Organizacija je potvrdila nalaze istrage u saopštenju izdatom danas.
U napadu na Kain Šejkun u sirijskoj provinciji Idlib umrlo je više od 90 osoba, među kojima i žene i djeca, izazvao je osude širom svijeta nakon objavljivanja potresnih snimaka posljedica napada na kojima su prikazana djeca kako se tresu. Istraga nije utvrdila ko je kriv za napad. Nalaz istrage će se koristiti kao baza na osnovu koje će zajednički tim procijeniti ko je odgovoran. Borci Islamske države su se našli u potpunom okruženju koalicijskih snaga u svojim najvećem uporištu u Raki u Siriji, što predstavlja novi porast te radikalne džihadističke skupine koja gubi teritoriju u toj zemlji i Iraku dok joj se financije iscrpljuju. Uprkos porazu, džihadisti su pokrenuli iznenadne protunapade u četvrtima koje su nedavno osvojile sirijske demokratske snage po Sirijskom observatoriju za ljudska prava. Nakon višemjesečnog opkoljavanja, Kurdsko-arapski savez presjekao je jučer posljednji izlaz koji bi džihadistima omogućio da pobjegnu iz tog grada na sjeveru Sirije. Njemački parlament izglasao je u petak legalizaciju sklapanja istospolnog braka, saopštio je predsjednik skupštine. Ovakav ishod uslijedio je posle zaokreta u politici kancelarke Angele Merkel, koja je rekla da članovi njene konzervativne partije mogu da glasaju po savjesti o ovom pitanju, a ne u skladu sa stranačkom politikom. Za legalizaciju istospolnog braka glasala su 393 poslanika, 226 je bilo protiv, a četvero poslanika bilo je uzdržano. Usvojena reforma omogućava homoseksualnim muškarcima i ženama da imaju puna bračna prava i da usvajaju djecu. Do sada su istospolni parovi bili ograničeni na sklapanje građanske zajednice. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i doviđenja.